Ukras firma koja je od osnivanja pre 4 decenije neprekidno ima uzlaznu putanju dinamičkog razvoja, pri čemu uvažava sve postulate najsavremenije poslovne politike. Danas sa reputacijom vodećeg proizvođača lajsni u Srbiji nalazi se u Varoši Veliki Popović u opštini Despotovac i Pomorovskom okrugu. To je porodična firma među retkima u Srbiji koja je prošla put od skromne radionice smeštene u neodgovarajućim prostorijama porodične kuće i sa najuskudnijom opremom i ručnim alatima do moderne fabrike sa savremenim poslovnim prostorom, površine od preko 4500 kvadrata, opremom i mašinama najpoznatijih svetskih proizvođača do korišćenja robota najnovije generacije. Vratimo se prvim koracima koje je napravio Zdravko Rajić osnivajući samostalnu stolarsku radionicu sa pozemljenom mašinom za rendisanje drveta od kojeg je ručnim alatom napravio prva vrata, prozor i orman. 7 godina je usavršavao svoj zanat neprekidno danonoćno radeći ručno 90% svih stolarskih operacija. Za to vreme uspeo je da svojom veštinom izrade stolarije stekne poverenje kupaca i da ekonomičnim poslovanjem i uštedom 1979. godine u inostranstvu kupi prvu mašinu. Počeo je sa proizvodnjom lajsni za ramove jer je uvek nalazio vremena da se na sajmovima drvne industrije informiše o trendovima razvoja u ovoj oblasti. I posle kupovine prve mašine, lajsne su u Ukrasovoj radionici ručno farbane, sve dok Zdravko Rajić na sajmu male privrede u Celju, gde je izlagao svoje radove, nije upoznao, a potom i kupio mašinu za automatsko farbanje po novoj italijanskoj tehnologiji. Na novoj lokaciji, na periferiji Velikog Popovića, ubrzani razvoj ukrasa kreće od kraja 90. godina, kada je uvedena linija za izradu perline. Podižu se nove proizvodne hale, nabavljaju nove savremene mašine za finalnu obradu drveta, širi se asortiman proizvoda, kadrovski jača i osvajaju se nova tržišta. Danas firma ima 40 stalno zaposlenih radnika. Oni rade u svim potpuno automatizovanim proizvodnim pogonima, gde sada izrađuje preko 300 tipova lajsni za uramljivanje. Godišnja proizvodnja je narasla do par miliona dužnih metara raznih profila lajsni, čija se finalna obrada odvija po ugledu na italijanske proizvođače. Ukras prvi u Srbiji počinje sa korišćenjem UV lakova za lajsne, a 3 godine nakon uvođenja linije za proizvodnju unutrašnjih vrata, italijanski stručnjaci montirali su robot najnovije generacije za farbanje ove stolarije. Sa centralnim sistemom ventilacije, automatskim sistemom za zagrevanje, savremenom lakirnicom i uvođenjem robota u sistem proizvodnje, u Ukrasu su se stekli svi uslovi za najsavremeniju proizvodnju, optimalnu mikroklimu i za bezbedan rad radnika. Zahvaljujući ovome, Ukras je dobio sertifikate ISO 9001 i ISO 18001. Vlasnik Ukrasa pravovremeno je uvideo da bez obezbeđenja povoljnih preduslova inovacije u poslu kojem se bavi, a potom i bez saradnje sa renomiranim proizvođačima u drvnoj industriji u zemlji i u svetu, nema uspeha. Do ubrzanog razvoja firme došlo je nakon uspostavljanja saradnje sa italijanskim srodnim firmama, a preko njih od 1995. godine i do proizvođača drveta Abahi Samba i Ofram Limba u Africi, sirovine bez premca za izradu lajsni za uranjivanje slika. Ovo drvo i saradnja sa njegovim proizvođačima u Gani traje deceniju i po. Ukras je jedan od najvećih izvoznika u Pomoravlju. Danas se na stranom tržištu prodaje oko 70% proizvedenih lajsni sa tendencijom rasta.
Samostalno i preko svojih zastupnika lajsne proizvedene u ukrasu izvoze se u Rusiju, Belorusiju, Ukrajinu, Bugarsku i Albaniju i sve republike ex-Jugoslavije. U Srbiji ukras ima predstavništva u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Petrovcu na Mlavi i Svilajncu. Godinama je ukras jedna od najuspešnijih firmi u opštini Despotovac i regionu. Za svoj rad vlasnik firme dobio je nagradu najvećeg ranga privredne komore Šumadija i Pomoravlja, plaketu i povelju opštine Despotovac i niz drugih priznanja. Ukras je poznati kao donator u mnogobrojnim društvenim akcijama, humanitarnim akcijama, komunalnoj izgradnji, u zdravstvu, prosveti i u drugim prilikama od opšteg interesa. Nema sumnje da je Ukras 4 decenije perjanica razvoja preduzetništva u Pomoravlju i šire. Svakako da je ovo jedna od retkih firmi u Srbiji koja je rasla i razvijala se i sve vreme postojanja uspešno poslovala, zahvaljujući strogo trasiranoj poslovnoj politici koju krasi maksimalna ekonomičnost, visok stepen radne i finansijske discipline, uvažavanje zakona tržišta, neprekidna likvidnost, briga o zaposlenima i stalni rad na učvršćivanju poverenja kod svojih kupaca. Prava je retkost da vlasnik firme redovno znatno ranije pre prvog radnika dođe u proizvodnu halu, zatim da tokom 4 decenije rada širi i unapređuje proizvodnju, isključivo trošeći jedino raspoloživa sredstva iz tekućeg poslovanja, kao što to čine u Ukrasu od osnivanja do danas. Srbija, moja zemlja, moje putovanje. Crnogorski vranac. Strast koja traje. Mir i sigurnost. Srce je kuća za velike trenutke, kada se ostvare naša velika očekivanja i kada sa prijateljima podelimo trenutke neizmerne sreće. Srce kuće vaše, kuhinje su naše. Kuhinje Bane. Beogradski rentakar. Najniža cena rentiranja za najbolja vozila. Beogradski rentakar. Konoba kod Goce i Renata. Okusite čari prave alaske riblje čorbe i ribljih specijaliteta u ambijentu domaće atmosfere, tik uz reku Dunav. Očekuju vas prijatni domaćini i veselo osoblje restorana Konobe, Goca i Renato. Nameštaj Hrast je nameštaj izrađen po svetskim i evropskim standardima od punog drveta izuzetnog kvaliteta. Prostoru daje dušu i stvara osjećaj topline i udobnosti. Nameštaj Hrast, Bosilegrad. Ko želi da uhvati dobrog lafa, neka se oblači u butiku Jafa. Karaja, italijanska make-up linija izvrsnog kvaliteta, širok spektar proizvoda za profesionalce. Prvi put profesionalna make-up linija za svakodnevnu upotrebu. Karaja, Italija. Modern dizajn, tradicionalni motivi.
umetnička radionica Marija Handmade. Bunde sa imenom Krznara Živanović. Serb smanjuje nervozu i depresiju, poboljšava san i memoriju, obnavlja ćelije, usporava starenje, sprečava razvoj većine bolesti i jednostavno produžava vaš zdrav život. Biosil, organski proizvodi za zdrav život. Sveže povrće i klice, sokovi od cvekle, paradajza, šargarepe i jabuke. Zimnica, paprika, cvekla, karfiol, kornišoni, ljute papričice. Proizvode Biokorpe možete nabaviti u marketima širom Srbije ili poručiti kod Biosila. Vaš kućni lekar. Klinika Impuls. Za vas koji živite i radite daleko od rodnog kraja, zapamtite www.srpskadijaspora.info.